CrossFit for you in one word. Pain and fun. Dvije riječi. Fun. Prijateljstvo. Mogućnost da jedeš. Samopouzdanje. Sve. Typical. Način opuštanja. Šta si ti dobio od CrossFita? Novu ličnost, novi karakter. Za koga je CrossFit i zašto? Za sviju. I zato što je dobro zdravlje, dobra razumljena, dobra atmosfera. Fina. Kako je bilo? Odvratno.